smo ovdje da pokažemo svoje opredjeljenje za republičke institucije zajedno s našim lokalnim vlastima, rade na realizaciji važnih projekata, naravno vodosnabdjevanje sigurno jeste u centru naše pažnje i tu ćemo biti od pomoći. Svakako ono što me raduje jeste da se ovdje realizuju na lokalnom nivou i neki drugi projekti koji su izuzetno važni. Lokalna putna infrastruktura, za što je izdvojeno nekih prilike 800.000 konvertibilnih maraka, projekat tržnice, dakle sve su to stvari koje treba da predstavljaju, ja kažem, neke i nove iskorake u životu lokalne zajednice. Što se tiče rudnika i termoelektrane, zaista smo zadovoljni onim što smo čuli ovdje. Ovo je važan resurs u sistemu elektroprivrede Republike Srpske u ova teška vremena kad se svi bore za energetsku stabilnost, nama je izuzetno značaj da naša cijela elektroprivreda funkcioniše adekvatno, veliki broj zaposlenih koji imaju solidna primanja, ali isto tako i činjenica je naravno da znajući kako su ovo vremena, mi pokušavamo kroz naše mjere da zadržimo i cijenu ove električne energije. Mislim da tu zaista i uspijemo da pokažemo naš odnos i prema građanima ovdje. Na usluzi smo, naravno, ovo je, kao što sam rekla, i važno preduzeće i sigurna sam da će u narednom periodu ispunjavati sve svoje funkcije kao i do sada.